sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Amerike Donald Trump sutra će napustiti Belu kuću i otići na Floridu nakon što se očekuje da će pomilovati oko 100 ljudi. Trump će sutra ujutru napraviti oproštenu žurku u vazduhoplovnoj bazi Andrews u Millerandu pre nego što napusti glavni grad Amerike na dan inauguracije izabranog predsjednika Joe Bidena, otkrila su dva izvora iz Amerike. Bela kuća je navodno poslala pozivnice za ovaj događaj, a gostima je objašnjeno da moraju da dođu između 6 i 7 časova ujutru, a da bi žurka trebala da počne u 8 časova. Detalji ceremonije se još razmatraju, ali je moguće da će gardisti ispaliti municiju i 21 puške, što je u Americi tradicija prilikom odavanja vojne časti. Pozivnici će dobiti dozvolu da povedu sa sobom 5 gostiju, ali im je naređeno da nose maske. Nakon toga, Trump će otići na Floridu, a tada će mu isteći predsjednički mandat.